Ruski predsjednik Vladimir Putin ispravno je računao na sve veći zamor Zapada od sukoba u Ukrajini, piše Vijont. Njegovo predviđanje da će se SAD i Evropa umoriti već počinje da se ostvaruje, navodi se u članku. Također se napominje da u pozadini unutrašnjih nesuglasica u Vašingtonu pitanje da li SAD mogu da nastave da podržavaju Kijev onoliko dugo koliko je potrebno, dok je budžet koji je izdvojen za to skoro presušio, postaje sve aktuelnije. A čak i pre nego što budu poznati rezultati predsjedničkih izbora u SAD 2024. godine, već postaje potpuno jasno. Više nema garancija da će Vašington nastaviti da dodeljuje novac Kijevu bez obzira koliko dugo traje ovaj sukob, piše Vijent.